Jarac, godišnji horoskop za 2026. 2026. za Jarčeve donosi godinu u kojoj se sve spušta na konkretno. Kuća, porodica, odgovornost i dugoročni plan. Nećete imati strpljenja za prazne priče. Želite stabilnost koja se vidi u praksi. Prvi mjeseci traže bolju organizaciju i jasne prioritete, jer se obaveze mogu gomilati. Od proleća i tokom leta dolazi više prilika kroz dogovore i saradnje, ali uz potrebu da ne nosite sve sami. Ljubav. Februar-mart donose ozbiljne razgovore. Šta gradite, kako živite i da li imate isti cilj. Ako je odnos stabilan, tada se produbljuje. Ako nije, tada se jasno vidi gde škripi. Jun-septembar je topliji period. Lakše pokazujete emocije i više ste spremni na kompromis. Kraj oktobra i novembar nisu za tvrdoglave odluke. Usporite, slušajte i birajte mirniji pristup. Posao. Početak godine je dobar za sistem i autoritet. Imate fokus da završite velike stvari i postavite nova pravila rada. Februar-mart mogu doneti dodatnu odgovornost ili jaču kontrolu nad projektom. To vam dugoročno diže status. April-jun ubrzavaju komunikaciju i pregovore. Odlični su za ugovore, prodaju i širenje mreže klijenata. Juli-avgust donose vidljiv rezultat, ali pazite na konfliktnu energiju u timu. Rešavajte odmah, ne kasnije. Financije. U prvoj polovini godine financije su stabilne, ali troškovi mogu rasti kroz dom, porodicu ili ulaganja. Mart i april su idealni za budžet, planiranje i zatvaranje rupa u trošenju. Od jula se otvara bolji potencijal zarade kroz veći obim posla ili pametniju naplatu. U oktobru i novembru izbegnite rizične investicije i kredite na brzinu, proverite sve uslove. Zdravlje. Januar-mart traže više odmora. Stres se može nagomilati i uticati na san i tenziju u telu. Najviše vam pomaže rutina, kretanje, istezanje i redovan oporavak. April-jun su bolji za kondiciju, ali pazite na kičmu, leđa i zglobove. Ne dižite preko mere. U jesen obratite pažnju na nervozu i pritisak. Manje forsiranja, više stabilnog ritma. Tranziti. Februar-mart naglašavaju promjene u porodičnim temama i odgovornostima. Postavljate granice i pravite red u kući. Ovo je period kada odlučujete šta vam je temelj i šta više ne želite da nosite. April-jun ubrzavaju dogovore i posao, dok jul-avgust donose konkretnu naplatu i vidljiv rezultat. Kraj oktobra i novembar su za reviziju odnosa i financija. Usporite, proverite i ne presecajte iz tvrdoglavosti. Zaključak. 2026. je godina kada Jarac dobija kroz strukturu i realne odluke. Gradite stabilnost koja traje, ne trenutni mir. Srećni prozori. April-jun, druga polovina jula, septembar.